Tokom prethodnog dana u Vojvodini su registrovana 383 nova slučaja zaraze koronavirusom, a najviše njih u Novom Sadu, 77, podaci su Instituta za javno zdravlje Vojvodine. Broj registrovanih aktivnih slučajeva u pokrajini je 20.616, od toga opet najviše u našem gradu, 5.171, potom sledi Zrenjanin sa više od 1.600, Pančevo sa više od 1.300 i Bačka Palanka sa više od 1.000 registrovanih aktivnih slučajeva. Institut u ovom trenutku na teritoriji svih opština i gradova u pokrajini situaciju i dalje ocenjuje kao vanrednu. Na lečenju od virusa COVID-19 u novosadskim bolnicama, kliničkom centru Vojvodine, u Vojnoj bolnici u Petrovaradinu i u Institutu za plućne bolesti danas se nalazi 341 osoba, od kojih su 42 na respiratorima.